pozdrav za sve one koji u ovom trenutku imaju koronu. Ja sam imao koronu. I vidite da sam se vratio da radim ono što sam radio pre, da radim i da treniram. Morate da pobedite koronu zbog onih koji vas najviše vole. Zbog vaših članova porodice koji brinu o vama. Siguran sam da imate samopouzdanje i da ćete izbaciti koronu iz organizma veoma brzo. I da se vratite na radna mesta i da se vratite kod svojih kuća da budete sa vašim porodicama. Puno vas pozdravljam i ne brinite ništa.